Nakon što se rat završio, njegove posljedice i borba sa stvarnošću za Jasmina Palatu tek su počele. Kao bivši pripadnik specijalnih jedinica, nakon rata suočio se i sa gubitkom posla. Bila je to kap koja je prelila čašu i utjecala na pogoršanje njegovog psihičkog stanja. Zahvaljujući Udruženju za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Tuzlanskog kantona Feniks, Jasmin je ponovo vratio vjeru u život, uspio da sačuva vlastitu porodicu i bolest drži pod kontrolom. Svoje mentalne probleme nikada nije krio i danas, obilazeći brojne gradove u Bosni i Hercegovini, svojim iskustvom nastoji pomoći drugima. Zajedno sa ostalim korisnicima Feniksa, a u okviru radno-okupacione terapije, obnovili su i renovirali prostorije Udruženja te omogućili ugodni boravak i priliku za druženje, ali nastoji postaći drugi sa istim problemima da im se priključe. Jasmin Palata, dopredsjednik Udruženja za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Tuzlanskog kantona Feniks Tuzla. Urađena je kancelarija za naš bolji i efikasniji rad u budućem periodu, s tim da bi kroz tu kancelariju i sam rad u njoj korisnici vidjeli da rad puno pomaže, znači u samom organizacionom sistemu udruženja i funkcionisanju i njihovom samom osamostaljivanju i resocializaciji. Što se tiče udruženja i bolesti, znači bolest je koji sve ostale bolesti. Znači, ne može se, ja to tvrdim posebno, ne može se izliječiti, ali se može zaliječiti i može se dobro funkcionisati uz, mislim, uz pratnju profesionalaca, ljekara, CNZ-a i klinike. Jedna od aktivnosti Udruženja Feniks je i obilježavanje Svjetskog dana mentalnog zdravlja 10. oktobra. Ove godine posebnu pažnju posvetit će mladima i povećanom broju samoubistava kod ove populacije, kod nas i u svijetu. Prema nekim procjenama, godišnji život sebi oduzme oko 800.000 ljudi širom svijeta i primarni je uzrok smrti osoba između 15 i 29 godina. Simptomi anksioznosti kod mladih ljudi su najčešći izazov koji se stavlja pred profesionalce, a jedan od najvećih je što dosta problema u njihovom zdravlju ostaje netretirano, odnosno nikome to ne prijavljuju. Napominje član stručnog odbora u udruženju i psiholog Bojan Šošić. Tema ovogodišnjeg Svjetskog dana mentalnog zdravlja je dvojak, dakle nije samo u pitanju prevencija samoubistava, nego i promocija mentalnog zdravlja. Mentalno zdravlje da bi bilo podržano, da bi se njegovalo, podrazumijeva i jedan adekvatan milje, društveni, ekološki, ako hoćete, čak i politički. Kampanja povodom Svjetskog dana mentalnog zdravlja ove godine nosi naziv Bezbroj razloga za život. Podrška i psihološka pomoć koju ljudi oboljeli od mentalnih bolesti dobijaju kroz ovo i slična udruženja je nezamjenjiva, dodaje Šošić. Niko od nas profesionalaca malo ko je imao priliku da iskusi neke aspekte duševnih nevolja sa kojima se relativno često susreću korisnici naših usluga. Tako da članovi Feniksa su u jedinstvenoj poziciji da međusobno dijeleći svoja iskustva budu od pomoći drugima da ih inspirišu i da povedu vlastitim primjerom druge na putu nalaženja izlaza iz krize. Udruženje za uzajamnu pomoć u duševnoj nevolji Tuzlanskog kantona Feniks Tuzla trenutno broji oko 180 članova. Djeluje kao nevladina neprofitabilna organizacija i kojoj je cilj poboljšanje i humanizacija života duševnih bolesnika. Osnovani su 2000. godine.